Isusti, proglasitelju svetaca i blaženika. Moli za nas. Ivane Pavle II, prijatelju hrvatskog naroda. Moli za nas. Ivane Pavle II, bistrički hodočasniče. Moli za nas. Ivane Pavle II, zagovorniče svih naroda kod Boga. Moli za nas. Moli za nas, blaženi Ivane Pavle II, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, koji si papu Ivana Pavla II postavio za pastira svoje crkve, daruj nam da po njegovu zagovoru hrabro ispovjedamo svoju vjeru, ljubimo crkvu katoličku, njegujemo posebnu pobožnost prema Majci crkve, te da jednom dospijemo u Kraljevstvo nebesko po Kristu Gospodinu našem. Amen. Preuzvišeni gospodine biskupe, draga braćo i sestre u vjeri, dobro došli.